Poslanici SNSD-a tražili su da se rasprava o agendi skine sa dnevnog reda jer je ne prati akcioni plan za njeno provođenje, a bez toga agenda je, smatra SNSD-ovac Nikola Špirić, šupalj dokument koji nam ne treba. Ovo je pokriće nerada međunarodne administracije i nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. I ovo je njihov zajednički rad i zato sam da uozbiljimo savjet ministara da im damo rok da naprave akcioni plan i jedino je tada smisleno razgovarati o agendi. Što se tiče akcionih planova, pa svako ko je pročitao reformsku agendu zna da se ovdje na savjet ministara odnosi svega 5% posla. 95% posla su entitetske vlade, kantonalne vlade i niži nivoj vlasti. Zar Nikola Špirić želi da savjet ministara određuje šta će raditi vlada Republike Srpske? Pa ima li veće izdaje interesa Republike Srpske od toga? Sjednicu predstavničkog vijeća Parlamentarne skupštine BiH obilježilo je i prisustvo poslanika SNSD-a koji su doskora bojkotovali rad zahtijevajući smjenu člana kolegija Šefika Džaferovića. Da pozovemo kolege poslanike da se pridruže našoj inicijativi i da smijenimo Šefika Džaferovića sa pozicije predsjedavajućeg, odnosno člana kolegije. Ako stave dnevni red i ne izglasaju smjenu Džaferovića, opet ćemo izaći i tako ćemo to raditi dok god tamo bude parlamenta, dok bude nas i dok bude Džaferovića na tom mjestu. Danas druga priča. Sad je ovakav stav. Očito da su naše mogućnosti onolike kolike su. Mislimo da bi bilo krajnje šteta da i dalje i sad, pored toga što gospođa Krišto vodi predstavnički dom, da dalje ne učestvujemo u radu parlamenta. U SDS-u tvrde da su konačno pale maske iza kojih se krio SNSD. Mislim da je dio tog u stvari dodvoravanje SDA ne bili se nekako na sporedna vrata, uvukli u savjet ministara i na taj način pokušali zaštititi od istraga za kriminalne afere koje su počinili u savjetu ministara funkcioneri SNSD-a. Pandurević tvrdi da se SNSD ne bori samo za vlast na nivou BiH. Oni se bore da izbjegnu krivičnu odgovornost i da ostanu na slobodi, zaključuje Pandurević.